Ministar spoljnih poslova u Savjetu ministara Bisera Turković uputila je pismo na više međunarodnih adresa, među njima generalnom sekretaru UN-a, NATO, čelnicima Europske unije, članicama Savjeta za sprovođenje mira u BiH. Traži da reaguju na, kako kaže, rušenje unutrašnjeg ustavnog poretka BiH od Republike Srpske. Pismo je počela podsjećanjem na, kako kaže, 30. godišnjicu opsade Sarajeva, optuživši vojsku Republike Srpske za granatiranje i razaranje. Pri tome nije riječ o stradanju Srba u tom gradu, koji je nesumnjivo utvrdila Međunarodna komisija koju je formirala vlada Republike Srpske. Sitno pismo piše, a u njemu biser do bisera. Svijetu se Bisera Turković obraća povodom, kako kaže, 30 godina opsade Sarajeva, iako je termin koji koristi Međunarodna komisija za stradanje Srba u Sarajevu blokada. A o opsadi i životu pod vlašću njene partije SDA u Sarajevu od 1992. do 1995. što šta bi imali da kažu srećnici koji su pretekli iz više od 211 logora za Srbe. O tome ni slova u biserinom pismu. Srpske žrtve Sarajeva su ogromne i da su Srbi čitav rat isključivo branili svoja ognjišta i da smo mi bili u dvostrukom obruču. Prema tome je to što Bisera Turković pokušava da obmanjivanjem javnosti i svojim lažima se vraća 30 godina unazad, mislim da će samo odvesti na drugu stranu istorije. Podsjećanje na rat 90-ih za šeficu BH diplomatije Šlagvort da kod međunarodnih zvaničnika izazove zabrinutost zbog sadašnjih navodnih bezbjednostnih izazova, strahova i nemira kod građana BiH. A krivi su ko drugi do Republika Srpska i njeno rukovodstvo, koje, kako je napisala, nezakonito mijenja ustavno-pravni poredak. Destabilizacija je kada Narodna skupština vraća oduzete ustavne nadležnosti, piše Bisera, a nije kada njen lider zvecka i prijeti oružjem za ne daj Bože. Poslanik Sanja Vulić nema dilemu da svojim radom šefica BH diplomatije ruši Bosnu i Hercegovinu u koju se najviše kune. Ona nije niti ministar, niti zamjenik predsjedavajućeg savjeta ministara. Ona je jedan samo portparol SDA, neko koji je dokazao svim svojim postupcima da je srbofob. Ja joj poručujem da, kao što je patrijarh Pavle rekao, najmoćnija stvar na svetu je ljubav, Republika Srpska je ljubav i mi ćemo da trajemo. A ona samo neka piše. Osim za rušenje ustava, rukovodstvo Srpske optužuje za javnu kampanju protiv BiH, jer je nazivaju nemogućom i nefunkcionalnom državom. Ali ne piše Turkovićeva da u njenom entitetu sa 10 kantona više od 3 godine ne mogu da izaberu vladu. Pride služi se falsifikatom, navodnim memorandumom Srpske akademije nauka i umjetnosti iz 2011. koji je propisao obrazac prema kome za BiH treba govoriti da nije jedinstvena država, već je zajednica dvije teritorije. Takav memorandum ne postoji. To su najobičnije gluposti. Taj potez Bisere Turković je destruktivan i mi smo navikli na takvu destruktivnu politiku zvaničnog Sarajeva. Sve što radi političko Sarajevo na čelu sa SDA nije ništa drugo nego razgrađivanje Bosne i Hercegovine i činjenje da ona u stvari bude potpuno nefunkcionalna tvorevina. Još samo da u Briselu, Njujorku i drugim adresama povjeruju u sve što je napisala Bisera Turković. Srpska joj odavno ne vjeruje, a ovakvi i slični istupi dodatni su impuls, kažu naši sagovornici, da se kao narode čvršće i bolje integrišemo.